آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. U našem zadnjem predavanju govorili smo u vezi s odlikama časnog Kur'ana koje su spomenute u samom Kur'anu. Ovoga puta govorit ćemo nešto o odlikama Allahove knjige koje su spomenute u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. U sunetu vjerovjesnika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme zabilježeni su brojni hadisi koji ukazuju na odlike časnog Kur'ana. I ovi hadisi mogu se shodno njihovim sadržajima i tematikama o kojim govore kada je riječ o odlikama Kur'ana, mogu se podijeliti u različite vrste ili se mogu podijeliti u zasebna poglavlja. Mi ćemo ih podijeliti onako kako su došli, jeli, po tematikama, odnosno po detaljima koji su vezani za odlike Kur'ana. Prvo, odlika Kur'ana nad ostalim govorima. Odlika Allahovog govora nad ostalim govorima. Zabilježio je Imam Muslim u svome sahihu Džabira radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u istinu, najbolji govor, najljepši govor jeste govor uzvišenog Allaha za uđel. Ništa znači nije i ne može biti ravno govoru svevišnjeg stvoritelja Tebarake o Teala. A u hadisu Abdullah ibn Mesuda, koga bilježi Imam Tirmizi i drugi, prenosi se da je poslanik s.a.v. rekao, kaže, ko prouči jedno slovo iz Allahove knjige, on ima za to upisan jedan sevap, jedno dobro djelo. A dobra djela se nagrađuju desetorostruko. I kaže poslanik Salazar, kaže, ja ne kažem da je elif, la, mim jedno slovo, nego je elif jedno slovo i lam jedno slovo i mim jedno slovo. Pa znači za svako slovo, za svaki harf čovjek ima, znači, nagradu, jeli bi vam upisano 10 dobrih dijela, što su znači velike i neopisive nagrade za učača Kur'ana. Kao što je došlo u hadisu Ebu Musa Lešarija radijallahu ta'ala anhu, u kome se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vjernik koji uči Kur'an, on liči utruđi. A utruđa je vrsta ukusnog citrusa. Lijep joj je miris, a okus joj je prijatan. A vjernik, kaže, koji ne uči Kur'an, on liči datuli. Nema mirisa, ali joj je okus lijep i sladak. Kaže, a što se tiče munafika, koji uči Kur'an, on liči bosiljku, čiji je miris lijep, a okus mu je gorak. A munafik koji ne uči nikako Kur'an, on je sličan divljoj tikvici. Nema ni okusa, a miris mu je gorak. Pa je znači vjernik u hajru, ali vjernik koji uči Kur'an u odnosu nad onim koji to ne čini, razlika je velika među njima. Naravno, ima hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme koga bilježi Imam Tirmizi, koji je slab sa strane hadiskog aspekta, u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, prednost Allahove riječi je odnosu na druge govore kao prednost Allaha uzvišenog nad njegovim stvorenjima. Ovo je tačno kao hadis, on je neispravan kao hadis, međutim značenje njegovo ispravno. I ko želi da zna razliku između Allahovog govora i govora ljudi, neka pogleda u razliku u stvoritelja Azzawajalla i ono čime je opisan i u njegova stvorenja, i tako će shvatiti tu definitivno tu razliku. Druga vrlina koja je spomenuta u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem tiče se časnog Kur'ana, jeste da sledbenik Kur'ana neće zalutati. Došlo je u hadisu Džabira radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na oproštajnom hađu, u svome poznatom, čuvenom, historijskom govoru, da je rekao: ostavljam vam nešto, ako ga se budete čvrsto držali, nikad poslije mene više nećete zalutati. Kaže, ostavljam vam Allahovu knjigu. I došlo je kod imama Muslima od Zejda ibn Arkama radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ostavljam vam dva velika emaneta. Ostavio sam vam dva velika emaneta. Prvi je, kaže, Allahova knjiga, u kojoj su uputa i svjetlost. U Allahovoj knjizi su uputa i svjetlost čovječanstvu. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, stoga se čvrsto prihvatite Allahove knjige.
Potom je govorio o Kur'anu i o nužnosti držana za Kur'an. Potom je rekao i ostavljam vam moju porodicu. I ostavljam vam moju porodicu. Porodica poslanika, sa osam je emanet kod muslimana nakon njegove smrti. Iz toga Ehlu Sunnet vodi posebnu pažnju prema porodici poslanika, sa osam. Međutim, ta pažnja i uvažavanje porodice poslanika, sa osam je, i njihovo mjesto koje uživaju kod Ehlu Sunneta mora biti uokvirena u okvire šerijata. Pa neće dizati njegovu porodicu na stepen na koji ih nije digao uzvišeni Allah azzawajal, niti će umanjivati njihovu vrijednost. Ima, znači, svoje mjesto, međutim, mnogi su ljudi pretjerali, i to žestoko pretjerali, kada je riječ o porodici poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A mi vidimo, znači, u ome hadisu, koji prenosi, jel prenose naši prenosioci, Ehlu Sunnet, da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nam ukazao i oporučio, svoju porodicu. U hadisu, jednoj verziji ovoga hadisa se kaže, ukaže u Allahovoj knjizi vam je uputa i u njoj je svjetlo. I ako se budete držali te knjige, kaže, nećete zalutati nikak više nakon jeli mene i ostaćete, bit ćete na uputi. A u hadisu Ebu Šurejha el-Huzajja radijallahu ta'ala anhu, kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednom prilikom je izišao kod ashaba i bio je kod njih, pa je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ovaj Kur'an je jedno uže, koje je jedan njegov kraj je u Allahove ruci, drugi kraj je u vašim rukama, kaže, ako ga se budete čvrsto držali, nikada nećete zalutati. Pa je od velikih odlika Allahove knjige da sledbenik Kur'ana neće zalutati. Onaj ko se bude čvrsto držao Kur'ana, neće nikada skrenuti sa pravog puta. Treća odlika koja je spomenuta u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da će Kur'an biti zagovornik ljudima na sudnjem danu. I ovo je jedna velika odlika, jako bitna, jako važna, jer čovjeku na sudnjem danu neće biti ništa bitnije od toga da neko progovori za njega i da mu čini zagovorništvo, šefat. Osman ibn Affan radijallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kako došlo u hadisu kod Muslima u Sahihu i kod Buhari u Sahihu, da je rekao, kaže, najbolji od vas su oni koji se poučavaju Kur'anu i koji druge pouče Kur'anu. Znači, to su najbolji ljudi. To je mjerilo. Da su najbolji ljudi koji druge poučavaju Allahovom govoru. A u hadisu Ebu Umame, koga bilježi imam Muslim u svome Sahihu, kaže se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, učite Kur'an jer će on, kaže, na sudnjem danu će doći kao zagovornik onima koji ga budu učili. Kaže, i učite dva svjetla, suru El Bekare i Alu Imran, kaže, one će na sudnjem danu doći kao dva oblaka ili kao dvije sjene, koje će, znači, biti kao ptice raširenih krila i one će se zauzimati za one koji su ih učili. I kaže, učite posebno, poslanik potencira nakon toga, učite suru El Bekare, jer, kaže, nju ne mogu učiti vračari. Sihirbazi ne mogu učiti tu suru, jer kontekst te sure i sve što sadrži ta sura je suprotno onome čime se bave sihirbazi. I stoga je sura El Bekare ima posebnu vrijednost, o čemu će biti govora. I prenosi Abdullah ibn Amr u hadisu koga bilježi imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, post i Kur'an će biti zagovarači ljudima na sudnjem danu. Post će kazati, gospodaru moj, kaže, ja sam ga sprečavao od konzumiranja hrane i njegovih prohtjeva. Učini me, kaže, njegovim zagovornikom. A Kur'an će kazati, kaže, ja sam ga sprečavao da spava noć. Učini me, kaže, njegovim zagovornikom, pa će uzvišeni Allah azza wa jalla kazati, budite zagovornici. Pa će se zalagati za njih, jeli Kur'an i post, za čovjeka na sudnjem danu. I došlo u hadisu Džabira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, zagovorništvo Kur'ana će biti prihvaćeno, na sudnjem danu. Kur'an je istinski zagovornik, kaže, koga stavi ispred sebe, on će ga odvesti u dženet, a koga zapostavi, kaže, on će ga odvesti u vatru. I došlo u hadisu koga bilježi imam Darimi od Burejde, Leslam je radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Kur'an će sresti svoga učača na sudnjem danu, pa će ga upitati, poznaješ li me? Pa će kazati, ne poznajem te. Pa će kazati, ja sam tvoj prijatelj. Kur'an, zbog koga si bio
žedan u podne i budan noću. Znači, učio si ga stalno. Pa svaki trgovac nastoji tako da ostvari profit, a profit, kaže, tvoj je danas najveći profit. Pa ćemo biti data vlast u desnu ruku, a bit ćemo data vječnost u njegovu lijevu ruku. Njegovi roditelji će biti bit će počašćeni ogrtačem, čiju vrijednost ne mogu procijeniti stanovnici zemlje. Pa će upitati zbog čega smo dobili ovaj ogrtač, pa će kazati zbog toga što je vaše dijete učilo, zbog toga što je vaše dijete učilo Kur'an. I tada će mu biti rečeno uči i penji se, pa će se penjati kroz deređe, jeli, dženneta, bilo da je učenje brže ili sporije. Ovako je došlo u jednom hadisu, prihvatila ga je skupila islamski učenjaka, ocijenila ga je jeli, dobrim. Četvrta odlika koja se navodi u sunnetu poslanika sa osrami jeste vrijednost izučavanja Allahove knjige. Došao od iz koga bilježima muslimu debu horere radi Allahu anhu da je poslanik sa osreme da je rekao nikada se ljudi neće okupiti u jednoj od Allahovih kuća, kaže, a da se izučavajući naravno Allahovu knjigu, a da se, kaže, na njih neće spustiti smirenost i da ih neće obaviti Allahova milost i da ih meleki ne okruže i da ih Allah ne spomene kod onih koji su kod njega. Znači, oni su spominjali uzvišenog Allaha, njegove riječi u jednom društvu, a Allah uzvišeni njih spomenuo u puno boljem i u puno vrijednijem društvu. I prenosi Ukba ibn Amir, radi Allah onhu, da je jedne prilike Allahu poslanik, s.a.v. izišao je kod njih dok su bili u džamijskoj Sofi, pa je upitao ko bi želio, kaže, od vas da svaki dan ujutro ode do Bathana ili do Akika i da dovede dvije velike deve. Bathan je jedno mjesto na domak Medine, a Akik je poznata dolina u blizini Medine. Kaže, a da ne učini pri tome ni grijeh, ni da kida rubinske veze. Pa su kazali Allahu poslaniče, mi smo svi to voljeli. To je želja svih nas. Pa je rekao poslanik, sam kaže, da neko kaže od vas porani u džamiju i da prouči, nauči ili prouči dva ajeta iz Allahove knjige, kaže, to je bolje nego dvije deve. Tri ajeta, kaže, to je bolje nego tri, četiri ajeta bolje nego četiri deve i kaže koliko ajeta, toliko deva. Ovo je jedna velika, znači, vrijednost koja se navodi u sunnetu poslanika sa osreme kada je riječ o izučavanju jeli, Allahove knjige. Peta odlika jeste tako pamćenje Kur'ana, jel tako, posebno kod muslimana i hafiz Kur'ana kod svih muslimana ima posebno mjesto, oko toga se ne razilaze. Imam Neovi, kaže, u svome kapitalnom dijelu Međmua, kaže, nekada davno, kaže, učenjaci nisu poučavali ni hadisu, ni fikhu onome ko nije znao Kur'an na pamet. Znači, ako ne znaš Kur'an, idi prvo nauči Kur'an, pa onda dođeš u halku znanja i nakon toga tek učiš nauku. Kaže Iyad ibn Himar, radijallahu ta'ala anhu, kako bilježi imam Muslim u svome sahihu, kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kazao uzvišeni Allah azza wa dželle, kaže, poslao sam te da te iskušam i da tobom iskušam. I kaže, objavio sam ti knjigu koju učiš. Objavio sam ti knjigu koju učiš, kaže, koju voda ne može saprati. Učiš je kada si budan i kada spavaš. Ne može je saprati u smislu da je, jel tako, sačuvanje u prsima ljudi. Sačuvan je prsima ljudi i ostaje, znači, Kur'an aktuelan, jeli do sudnjeg dana. Šesto, odlike hafiza Kur'ana. Odlike onih koji uče Kur'an na pamet. Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, onaj ko uči Kur'an bez poteškoće i zna ga na pamet, bit će u društvu plemeniti i česti meleka. A onaj koga uči s poteškoćom imaće dvostruku nagradu. Znači, kako god čovjek da učio Kur'an, on je u hajru i on je u dobru i ima veliku nagradu kod stvoritelja Azza wa Jalla. I bilježi imam Tirmizi od Abdullaha ibn Amra, radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, reći će se učaču Kur'ana na sudnjem danu, uči Kur'an i penj se. Uči kako se učio na dunjaluku i penj se, jel tako, kroz deređe dženneta, kaže, tvoj će stepen biti kod posljednjeg ajeta koji proučiš. Tvoj stepen će biti kod posljednjeg ajeta koji proučiš. Znači, ko bude učio Kur'an,
i ko bude radio shodno Kur'anu i njegovim uputama, on će imati nagradu, a nema sumnje da su hafizi Kur'ana najzaslužniji i najpozvaniji da dobiju dotičnu nagradu. I zato je imam Ibn Hajar al-Haytami rekao da se ovaj hadis odnosi na hafiza Kur'ana. Znači, uči i penji se, je to za sve ljude ili za hafiza Kur'ana? Razilaženje među učenjacima. Međutim, imam Ibn Hajar je odabrao al-Haytami, poznati šafijski fakih, je odabrao mišljenje da se to odnosi na hafiza Kur'ana i to su odabrali neki savremeni učenjaci. I zabilježio imam Tirmizi od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao na sudnjem dan će se, kaže, doći je li ovaj učač Kur'ana, pa ćemo se reći će se gospodaru, nagizdaj ga, ukrasi ga, zato što je učio tvoju knjigu. Pa će uzvišeni Allah azuđala staviti mu, počastit će ga krunom, koja će u sebi staviti kruna počasti na njegovu glavu. Pa će se kazati, povećaj mu gospodaru moj, pa će mu uzvišeni Allah povećati to i bit će ga ogrnut će ga ogrtačem zadovoljstva. A šta ima vrijednije za čovjeka od toga da na sudnjem danu uzvišeni Allah azuđala bude zadovoljan sa njim i imaće, znači za svaki ajet koji prouči, imaće novi stepen. I došlo u hadisu Ebu Mesuda Ansarija radijallahu anhu, koga bilježimo Muslimu svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, neka imam bude onaj koji najbolje poznaje Allahovu knjigu. Neka predvodi ljude čovjek koji najbolje poznaje Allahovu knjigu. A u drugom se hadisu Ebu Sa'id al-Hudrija kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, imami će ljudima onaj koji najbolje uči Kur'an. I ovaj hadis je također zabilježimo Muslimu u svome sahihu. Znači, od odlika hafiza Kur'ana jeste to što je on najpozvatiji da bude u mihrabu i da predvodi ljude. Amr ibn Selema, radijallahu anhu, prenosi imam Buhari, zabilježio u svome sahihu, da je Amr ibn Selema rekao, kaže, nakon oslobođenja Mekke, kaže, sa su plemena, kaže, pohrla Allahovu poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da mu daju prisegu, kaže. I moj otac je, kaže, pretekao svoj narod u tom pogledu. Pa mu je, kaže, pa se je vratio svome narodu nakon što primio islam i rekao, kaže, ljudi, ja vam dolazim, kaže, od istinskog poslanika, vjerovjesnika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, klanjajte namaz, kaže, u njegovo vrijeme, u to i to vrijeme, a kaže, kada nastupi vrijeme, neka vam neko prouči ezan i, kaže, neka vam imam bude onaj koji najviše bude pamtio Kur'ana. Kaže, pa su oni pogledali među sobom, kaže, pa nisu vidjeli nikoga da više zna Kur'ana od mene. Jer sam ga, kaže, učio od putnika koji su prolazili, a kaže, imao sam 6 ili 7 godina. Kaže, pa sam i predvodio u namazu, a imao sam, kaže, na sebi ogrtač koji je bio prilično oskudan, kratak. Kaže, pa kada bi god učinio seđdu, otkrilo bi se nešto od moga stidnog dijela tijela. Pa je rekao, pa su kazale neke žene, kaže, pokrijte, kaže, avret vašeg karije. A, taj imam efendija koji nas predvodi sa 6 ili 7 godina, pokrite ga, kaže, pa su mi kupili, kaže, skrojili su mi jednu košulju, jednu džube lijepo, kaže, ničem se nisam obradovao kao tom džubetu. Pa je predvodio ljude, zato što najviše znao Kur'ana, iako je bio dječak od 6 ili 7 godina, kako kaže Amr ibn Selema, radijallahu ta'ala, anu. Pa nema sumnje da su hafiz Kur'ana najpreći, znači da predvode ljude i, jel tako, da im budu imami. Uistinu uzvišeni Allahovom knjigom, uzdiže jedne ljude, a spusta druge, kako je rekao Omer radijallahu ta'ala anhu. I došlo je u hadisu Džabira radijallahu ta'ala anhu da je rekao, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je stavljao po dvojicu poginulih u kabur, na Uhudu, u jedan mezar. I upitao bi koji od njih dvojice zna više Kur'ana. Pa kada bi mu se kazalo da zna taj i taj, onda bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio njega prvog u mezar. Znači, oni su obadvojica šehidi, poginuli. Međutim, koji od njih ima prednost za jednu nijansu? Onaj koji je više znao Kur'ana na pamet. Pa bi ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio do kible i rekao je, kaže, ja ću im, kaže, biti svjedok na sudnjem danu. Poslanik svjedoči o njihovom šehadetu da su poginuli. Jer mi kao ljudi ne možemo svjedočiti nikome da je poginuo kao šehid. Nemamo pravo. Kako imam Buhari naslovio poglavlje u svome sahihu, kaže, la yuqalu fulanun šehid, neće se kazati da je taj šehid. I nemamo pravo ni za koga tvrditi da je šehid pouzdano,
kažemo inša Allah da je šehid. Međutim, pouzdano tvrditi to možemo samo ako imamo dokaz, kao što je poslanik sa svojim posvjedočio ili ljudima kojima posvjedočio da su poginuli tako kao šehidi na putu svevišnjeg stvoritelja Azze ođele. Imam Ibn Hajar kaže u komentaru ovoga hadisa, kaže u njemu je kaže jasan dokaz koji ukazuje na odlike hafiza ili onoga ili učača Kur'ana koji Kur'an ja tako pamte na pamet. A istu odliku jel tako imaju, nakon toga dolaze tako pobožnjaci, dolaze kaže i ostali dobri ljudi. A Ibn Abbas kaže da su učači Kur'ana naši prethodnici kada su koristili riječ učači Kur'ana, oni su time ciljali hafize. Uglavnom su se tim izravnom ciljali hafize. Kaže Omer, kaže Ibn Abbas da je Omer uzeo sebi kao bliske savjetnike koji su bili blizu njega učače Kur'ana. Bez obzira, kaže, koliko godina imali. I zato je dovodio je Omer Ibn Abbasa kao dječaka, koji je možda imao 17, 18, 20 godina, među učesnike Bedra, velike ashabe. To su posebne bile, znači, skupe kružoci gdje nije mogao svako sjediti. Tako. On bi doveo pa su to, oni su osjetili u svojim dušama. Pa je Omer htio da pokaže veličinu Ibn Abbasa, pa je tražio od njega tefsir određeni sura i tako dalje. Znači, Ibn Abbas je imao kao, jel tako, mufesir ovoga umeta, imao je posebno mjesto kod Omera i Omer je znači okupljao oko sebe hafize Kur'ana. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže Allah ima svoje odabrane robove. Allah ima svoje odabrane robove, pa su pitali Allahu poslanicu, ko su to odabrani robovi uzvišenog Allaha, kaže to su sledbenici Kur'ana, kaže to su Allahovi robovi, to su njegova odabrana stvorenja, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zaista je tako. Ako sledbenici Kur'ana nisu Allahovi robovi koji imaju posebno mjesto, koji uživaju posebno mjesto kod svevišnjeg stvoritelja, pa ko je onda taj čovjek? Onaj ko uči Allahove riječi, ko se drži principa i načela Kur'ana, koji radi shodno načelima, koji poštuje Allahovu knjigu, je li tako, kao objavu, taj čovjek je znači, posebno zaslužan da ima nagradu i da bude jeli, posebno jeli, cijenjen kod uzvišenog stvoritelja, te barak je oteana. Pa je uzvišeni Allah u Kur'anu pohvalio hafize Kur'ana. Kaže, bel huwa ajatun bayyinat fi suduri alladhina utul ilm. Kaže, to su ajeti jasni u srcima, u prsima onih kojima je dato znanje. To su ajeti jasni koji se nalaze, koje oni čuvaju. Jer ako nije u srcima, u prsima, onda su svi ljudi u tom pogledu, jeli, oni su isti. Pa je znači učenje, znači Allahove knjige, učenje Allahove knjige, za učenje Allahove knjige, znači na pamet, slijedi jeli, posebna nagrada kod uzvišenog stvoritelja Tebarake o Teala. Pa je velika čast čovjeku da bude čuvar Allahove knjige, posljednje Allahove objave. I ova odlika znači vrijedi za ljude koji budu Kur'an učili iskreno. Radi uzvišenog Allaha. Jer učenjem Kur'ana, njegovim pamćenjem i općenito naukama dini Islama se ne treba tražiti dunjaluk. Čovjek može učiti medicinu, ne znam, arhitekturu radi dunjaluka. Da ima platu, to nije problematično. Znači, ne može učiti šerijatske nauke radi dunjaluka. Šerijatske nauke uči radi Allaha. A uzvišeni Allah opskrbljuje svoje robove. I neće ostaviti nikoga na cjedilu. Međutim, treba biti iskren u tom pogledu. I zato učenje Allahove knjige, kada čovjek uči suru, ajet, bez obzira, odluči da krene putem učenja hifsa, treba znači da uči to radi stvoritelja Azza wa Jalla i da samo od njega želi znači nagradu, a da to ne uči, da ne budu tu nikakvi posrijedi dunjalučki, nekakvi motivi, interesi i slično, tome. Pa treba učiti znači iskreno radi Allaha, jer je poslanik sam rekao, kaže, najviše munafika iz moga umeta biće iz reda učača Kur'ana. Najviše munafika iz moga umeta biće iz reda učača Kur'ana.
Zato što, jel tako, ponekad se Kur'an uči, jel tako, da se pokaže pred ljudima čovjek da ima lijep glas, da je usavršio teđvid i slično tome, da poznaje različite kirajete i slično. Ne, to treba biti rad uzvišenog Allaha. I znači zna često šeitan da zavede ljude i da ih obmane i da tu znači da na tom ispitu znači ne polože pa da uče znači radi nekoga drugog. Naravno nije dozvoljeno čovjeku da uzme ovaj hadis koga zabilježi imam Ahmed s dobrim lancem prenosilaca i da on sada ljudima sudi. Jedan karija uči i kaže sigurno uči radi ljudi. Ja ne mogu pojmiti nego da je ovo njegovo učenje radi ljudi i da je ovo nekakav nifak. To nema pravo niko. To je stvar srca. To je između njega i njegovog gospodara. Ali jeste u ovome hadisu poruka i hafizima Kur'ana i onima koji to nisu svakako svim ljudima, da njihovo učenje bude radi uzvišenog Allaha za učenje. A to da li neko uči radi ljudi ili ne uči, to nije naše, mi ne možemo suditi ljudima, ni ulaziti u njihova srca, niti smo zaduženi time, to je prelazak crvene linije i to nije dozvoljeno znači, nikome jeli, da čini. Nego, znači, treba gledati čovjek da popravi sebe i svoj nijet, jel tako, prilikom učenja jeli, Kur'ana. Abdullah ibn Amr ibn As radijallahu anhuma prenosi, u stvari on je rekao, kaže, ko nauči Allahovu knjigu, kaže, on se prihvatio, kaže, velike obaveze. Kaže, kao da je poslanstvo u njegovoj duši, samo što ne dobiva objavu. Kaže, hafiz Kur'ana nema pravo da se ljuti na ljude, niti da bude grub prema njima, jer se kaže, u njegovoj duši, u njegovoj srce nalaze Allahove riječi. Istično ovome se prenosi kao hadis, međutim, nije, taj lanas prenosaca nije ispravan, nego ispravan su ovo riječi Abdullah ibn Amra ibn Lasa, tog velikog pobožnjaka koji je rekao, ko nauči Kur'an, prihvatio se velike obaveze. I kaže, on kao kaže da između svojih bokova, tako kaže u predaji, da nosi objavu. Ali mu ne dolazi, ima poslanstvo, kaže, ali mu ne dolazi objava. Ne možemo kazati, puno je da kažemo poslanik bez objave, jer nakon poslanika sa nema poslanika, ali ima u sebi poslanstvo, srž kojom je došao poslanik sa osvame, a to je časni Kur'an. Pa stoga treba znači hafiz Kur'ana i onaj koji je naučio određeni dio Kur'ana na pamet da pokaže lijepo ponašanje, uljudnost, blagost prema ljudima. Naravno, svi smo mi ljudi, svi mi možemo u određenim momentima eksplodirati. Jel? Dešava se to čovjeku. Međutim, osnova kod čovjeka jeste da koji nosi Allahovu knjigu i koji nosi objavu, znači da pokaže lijepo jel, ponašanje, jer Kur'an treba da čovjeka znači učini smirenim, staloženim, a ne da ga učini od onih koji se lahko jednostavno ljute. Sedmo, obaveza postupanja u skladu sa Allahovom knjigom Kur'an i Kerimom. Uzvišeni Allah azzawajal je objavio časni Kur'an da bi ljudi radili i da bi se vladali po njegovim principima. I u tom smislu svevišnji gospodar azzawajal kaže i tebi' ma uhije ilajke min rabbik. Slijedi ono što se objavljuje od gospodara svoga. Od gospodara tvoga. Slijedi ono što se objavljuje, što ti je gospodar objavio. Znači, i u tom kontekstu imamo skupinu ajeta, jeli, u Allahovoj, imamo skupinu ajeta u Allahovoj knjizi. I cijeli život našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme bio je sukladan značenjima Kur'ana i kuranskih ajeta. Cijeli njegov znači život. A Sad ibn Hišam ibn Amir kaže, rekao sam, kaže Ajš, majci vjernika, radijallahu ta'ala anha, kaže, kakav je, kaže, bio moral poslanika, obavijesti me, kaže, o njegovom moralu. Pa kaže, zar nisi učio Kur'an? Zar nisi čitao Kur'an? Kaže, svakako jesam majko vjernika. Čitao sam. Kaže, moral Allahovog vjerovjesnika, sasvim bio Kur'an. Znači, Allah, poslanik je bio živi Kur'an koji je hodio po zemlji. Kur'an i njegova načela su bila sažeta u životu poslanika, ili bolje kazati, njegov život je bio kompletan prožet tim načelima i nije odstupao od tih načela. Imam Nevovi kaže Allah, poslanik je postupao u skladu sa Kur'anom i sa kur'anskom etikom. Uzimao je pouke iz kuranskih primjera i kazivanja, razmišljao o njima i o njihovim značenjima i, kaže, lijepo ga je učio. A dok imam Ali el-Kari, kaže, poslanik s.a.v., kaže, sve su njegove, kaže, moralne vrline bile one koje su spomenute u Kur'anu. I došlo u hadisu
Nevasa ibn Samana el-Kilabi radijallahu anhu, koga bilježi ga ima muslim u svome sahihu, da je rekao poslanik, sa osvijem, kaže, na sudnjem danu će, kaže, biti doveden Kur'an i oni koji su se družili sa njim i postupali prema njegovim uputama. I kaže, predvodit će ih sura el-Bekare i Al-Imran, koji će biti poput dva oblaka, poput dva crna oblaka, a između njih će, kaže, biti svjetlo. Ili kao dva jata ptica, i branit će onoga ko se na dunjaluku družio i ko je postupao, jel tako, shodno uputama, jel, ispodno onome što se nalazi, jel, u ove dvije sure. Pogledajmo kakvu je nagradu poslanik sam spomenuo, onome ko bude učio, znači, Kur'an i ko se bude držao Kur'ana i ko se bude držao kuranski na te načela. I spomenuo smo, pretom smo spomenuli hadis Ebu Musa el-Ešarija, vrijednost vjernika koji uči Kur'an da je kao utruđa, kao, jel tako, onaj ukusni citrus koji ima, jel tako, lijep ukus i koji ima lijep miris. Pa su odlike za učenje Kur'ana velike, spomenuto sunetu poslanika u brojnim hadisima, i one su, znači, ovi hadise mogu poredati po različitim tematikama kako smo spomenuli na početku predavanja. Pa ćemo mi u našem narednom predavanju nastaviti, znači, spominjati odlike koje se tiču, jel tako, časnog Kur'ana koje su spomenute u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a prva od tih odlika koju ćemo spomenuti jeste vrijednost postupanja u skladu s Kur'anom, moleći svevišnjeg stvoritelja azza da nas uputi na ono što je najispravnije, da nas učini od ehlul Kur'an, od istinskih sljedbenika Kur'ana, koji ga istinski uče, izučavaju, pamte i postupaju po njegovim načelima. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa ashabi ajma'in.